Savez nezavisnih socijaldemokrata stoji na poziciji čuvanja ustavnog poretka u BiH i Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ovo je poručio lider stranke Milorad Dodik nakon sjednice glavnog i izvršnog odbora SNSD-a. Stranačka tijela odlučila su da će sabor SNSD-a biti održan krajem aprila u istočnom Sarajevu. Razmatran je i izvještaj o proteklim izborima. Zaključak. SNSD je ostala najznačajnija politička partija u Srpskoj, ali i na nivou BiH jer ima najveći broj poslanika, rekao je lider stranke Milorad Dodik. Ipak vidljivo je, dodaje, da je Željka Cvijanović, koja je bila kandidat za srpskog člana predsjedništva BiH, u srpskom biračkom tijelu dobila dominantan broj glasova, ali da su Bošnjaci i oni koji su glasali u odsustvu odlučili da Mladen Ivanić bude izabran. Pokude predsjednika stranke otišle su na račun lokalnih organizacija SNSD-a, čiji se loš izborni rezultat reflektovao na višem nivou. I SNSD je naravno kritikovao one organizacije kao što je Bjeljinska, koja nije ostvarila dobar izborni rezultat i čiji je izborni debakl utjecao na ukupan rezultat koji smo ostvarili na nivou ovoga člana predsjedništva. Za razliku od Bijeljinskog, dobar izborni rezultat na proteklim izborima ostvario je Banjalučki odbor, smatra Dodik. Iako prvog čovjeka Banjalučkog gradskog odbora Igora Radojičića danas nije bilo, Dodik je demantovao spekulacije da bi on mogao biti isključen iz SNSD-a i dodao da je stranke može da ode jedino svojom voljom. Mogu reći da sam jučer razgovarao sa gospodinom Radojičićem, mi nemamo neke teške pitanja, ali on ima određene neslaganja sa nekim postupcima vezanim za formiranje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine i u tom pogledu ima svoje stavove. Komentarišući glasanje potpredsjednice SNSD-a Nade Tešanović za deklaraciju Hrvatskog narodnog sabora kojim se traži reorganizacija Bosne i Hercegovine, Dodik je rekao da ono nije važno za SNSD. Smatra da ne pravi nikakve obaveze prema ovoj stranci, niti je načinilo ikakvu moralnu ili političku obavezu.